Nažalost, nešto. Da ga nije voda samo odnijela, a? Ne, ne, nadam se da nije tako baš strašno. Znam da čuli smo se prije emisije, rekao je da sele cijeli stožer. Ja se nadam čim uspijemo dobiti prvu liniju, uključimo ga u emisiju da građani čuju točno kakva je situacija na terenu. Znam da nije lako nikome. Sigurno. Imali ste prošli tjedan veselicu, to ono opću veselicu u gradu. Da. Bili su dani jaskanskog vina, bilo je tamo i diplomatski zbor je nešto došao raditi, zaraditi svoju pijaču. Da, da, to je već tradicija kod nas. Mi u Jaski, ljudi jaskanskog kraja su poznati po tome da znaju napraviti dobru kapljicu, dakle dobro vino. Vinska podregija Plešivica je jedna od najpoznatijih vinarskih podregija u Hrvatskoj, iz koje dolaze i najbolji vinari Hrvatske. Pa tako, evo, znamo napraviti dobru atmosferu. Već 18. godinu za redom se održavaju jaskanske vinske svečanosti. Ove godine, evo, na neki način je dao doprinos tome i predsjednik Republike Hrvatske, profesor dr. Ivo Josipović, koji je prihvatio pokroviteljstvo. Ali zaista, evo, dao nam jednu snažnu podršku da promoviramo i regiju, dakle, sve one naše male proizvođače, sve one ljude koji se, evo, čitavu godinu i godinama bore da stvore jedan kvalitetan proizvod, ali da ga onda mogu i plasirati kvalitetno na tržište, da ga onda mogu i prodati. Tako je ove godine bio predsjednik domaćin i pozvao je sve diplomate, veleposlanike akreditirane u Republici Hrvatskoj i pozvao ih u berbu upravo na jednom od naših vinograda u obiteljskom gospodarstvu, obitelji, dakle, Tomac. I moram priznati da su ti ljudi zaista bili oduševljeni i ljepotom kraja i svim onim što su vidjeli. I to sad ne govorim samo zato što sam gradonačelnik grada Jastrebarskog, već zaista to nije bila kurtuazija. Dobili smo veliku podršku i pohvale i za organizaciju, ali za ono što, evo, i mi sami znamo da Jaska nije samo gradić koji je na putu između Zagreba i Karlovca, već da je na neki način jedan mali raj u koji, evo, ja vam prilikom pozivam sve one koji nisu bili da posjete grad i njegovu okolicu. Zaista imamo imamo se zaista čime podičiti i pohvaliti i u tome imamo veliku i duboku tradiciju. Vaše ime se veže uz, ajmo to iskreno reći, napredak turističke zajednice grada Jastrebarska. Ja sam imao priliku indirektno ispitati prije par godina kako je to sve teklo neslavno, pa dok onda ste se pojavili vi i mlada jedna gospodična Ivana i onda se pokrenulo nešto u Jastrebarskom što se tiče turističke zajednice i valorizacije kompletnog kraja. Vidim da ste napravili jednu brošuru upravo za diplomate na engleskom. O čem je točno riječ? Pa dobro, radilo se o produkciji turističke brošure koja je u prvoj fazi izrađena samo na engleskom jeziku. To je čisto iz praktičnih razloga jer smo imali te visoke goste kojima trebalo to na neki način i prezentirati. No što se tiče same turističke zajednice, moram priznati da, evo, godinama se, ako govorimo unazad 20 godina, nije sustavno radilo na promociji Jastrebarskog, Jaske, jaskanskog kraja. I to ne zato što ljudi koji su obnašali te funkcije nisu to htjeli, već nije postojala snažna potpora grada. Vi sami znate da bez novca i potpore institucionalne nema ništa, tako da smo mi tek, evo, unazad 2 godine formirali turistički ured da on funkcionira kao takav i da bude na raspolaganju turistima. Naravno, mi nismo još uvijek u potpunosti zadovoljni jer smo svjesni toga da to može biti i puno bolje, zato svake godine, evo, osiguravamo još bolji proračun, potičemo izradu projekata, evo, i nadam se da će u vrlo kratkom roku Jaska biti, evo, na turističkoj karti kontinentalne Hrvatske, na onom mjestu na koje zaista i zaslužuje. Mi imamo jako puno objekata koji su od visoke vrijednosti kulturološke na području grada Jastrebarskog, ali koji su neslavno prošli u doba takozvane privatizacije, ako je možemo nazvati uopće privatizacijom. Što je s tim objektima danas?
Pa dobro, ovdje vjerojatno aludirate i na, i na hotel Jaska, tako, i na Crnu Mlaku, i na dvorce, da, koje nisu direktno uz privatizaciju. No, ono što najbitnije, ono što je zaista žalosno, da mi, ono što je naša najveća vrijednost, naše bogatstvo, dakle tradicija i te kulturne vrijednosti, da kroz povijest se pokazalo da to ne znamo na adekvatan način sačuvati. Ono što mi u gradskoj upravi evo radimo je da, s obzirom da gradski proračun nije dovoljno kapaciteta da samostalno uloži u ta dobra, to su vrijednosti koje su na nacionalnoj razini bitne. Da kandidiramo na što je više moguće fondova različitih od Ministarstva kulture pa i do predpristupnih fondova, tako je evo, dvorac Erdedi i Perivoj koji su zapravo spomenici kulture, dakle, i prirodne baštine, da ih se obnovi. Dakle, mi smo u suradnji sa slovenskim partnerima, dakle, prijavili na predpristupni fond na IPU jedan projekt Probuđena povijesna baština kojim ćemo pokušati, evo, ukoliko prođemo, dakle, na natječaju, obnoviti i žitnicu, dakle, objekt pored dvorca i izraditi kompletnu dokumentaciju za obnovu dvorca. Sreća tog dvorca je što je bio u izuzetno lošem stanju pa ga nisu uspjeli prodati, tamo tako iskreno rečeno gledateljima. Pa tako je, da ima više problema. Taj dvorac je već bio, nije bio prodan, ali dodijeljen ugovor. Potpisan ugovor bio o koncesiji na 99 godina. Godine su prolazile, ali pravna osoba koja je potpisala ugovor nije ispunjavala svoje obveze, dakle nije uložila u dvorac ništa. Ponovno je bio prepušten propadanju. Tada je grad raskinuo ugovor, evo i sada se nalazimo u jednom takvom statusu. Što je sa dvorcima, primjerice Oršić koji je privatiziran, tamo dođete, pogledate ga, vani strše satelitske antene, vrati se zaključane, ne možete ništa pogledati. Da, to je isto evo jedna naša situacija, jedna klasična hrvatska priča. Dakle, radilo se o denacionalizaciji. Dakle, taj dvorac je u privatnom vlasništvu, ti vlasnici ne žive u Hrvatskoj i koliko sam ja upoznat, nastoje ga prodati, nisu zainteresirani da ulože u njega. I tako da je taj dvorac isto tako prepušten propadanju, a nije stavljen u funkciju turizma, dakle u turističke svrhe. No, mislim da ne trebamo biti toliko pesimistični. Siguran sam da će se pronaći ljudi koji žele, a znam da postoje ljudi, pogotovo u mjestu gdje je taj dvorac, dakle Slavetić, postoje ljudi koji imaju određene ideje razvijati taj kraj u turističkom smislu, pa isto tako i taj dvorac, evo jedan na neki način atraktor ili magnet za turiste, siguran sam da će doći u prave ruke, da će ljudi uložiti u to. Jaska i Jaskanski kraj su poznati po vinskim cestama. Tu ste, ajmo reći, začetnici i jedni od vodećih u državi. Kakva je sad trenutna situacija sa vinskim cestama u vašim krajevima? Pa, zaista se puno učinilo, ljudi se trude, vinari se zaista puno trude, no ono što nedostaje to je sustavna promocija. Dakle, čak i naši susjedi Zagrepčani premalo znaju o tome da u svom susjedstvu imaju vrhunsku vinsku cestu sa ponudom, dakle sa vinarima koji su i čak i na svjetskom nivou poznati i ostvaruju medalje i rezultate. Dakle, to je posao i turističke zajednice i grada, ali i samih vinara. Evo, i zajedničkim radom zapravo je potrebno učiniti još puno više na toj promociji. Zato evo, ako mogu garantirati i pozvati Zagrepčane da se odluče da dođu na vinsku cestu i uvjere se evo iz prve ruke. Govorili ste o gospodarstvima malim. Koliko grad Jastrebarsko, vi kao gradonačelnik, činite upravo na poticanju tog malog seoskog gospodarstva u razvoju prema turizmu? Pričali ste i o fondovima kojima aplicirate. Još uvijek su neki od njih otvoreni, pa evo građanima, da kažemo, koji možda zbog recesije se okrene ka turizmu. Ipak da, zarada je evo, grad Jastrebarsko unazad nekoliko godina potiče izgradnju smještenih kapaciteta. Dakle, oni se financiraju iz gradskog proračuna, dakle, prema poležaju, dakle, nakon što se izgradi objekt i kategorizira, dakle dobiva se subvencija iz grada. No znam da za takve projekte
sredstva su osigurana i u Ministarstvu turizma.